Dobro večer. Vrijeme je za dnevnika i sadržaja izdvajamo. S radom počeo općinski sud u Srebreniku. Iz uprave za indirektno oporezivanje upozoravaju da ističe rok za registraciju elektronske PDV prijave. U prošloj godini u Tuzlanskom kantonu deminirano oko 1.900.000 metara kvadratnih površine. Poljoprivrednici u federaciji traže hitne isplate poticaja za treći kvartal prošle godine. U Tuzli razgovarano o prevenciji i stigmatizaciji osoba koje su preživjele seksualno nasilje u ratu. Sutra oblačno vrijeme. Nakon punih 15 godina koliko su građani Srebrenika za usluge suda morali odlaziti u Gradačac, danas je u Srebreniku s radom svečano počeo općinski sud. U rekonstrukciju i adaptaciju zgrade suda uloženo je oko 400.000 konvertibilnih maraka. Sredstva su obezbijedile općina Srebrenik i vlada Tuzlanskog kantona. Svečanim presjecanjem vrpce općinski sud u Srebreniku i zvanično je počeo sa radom. Nakon gotovo 15 godina od reforme pravosuđa u Bosni i Hercegovini, ova pravosudna institucija i susjedne općine Gradačac ponovo je vraćena u Srebrenik. Dakle, građani su sami prepoznali da moraju imati ovdje instituciju. Ovo je doista jedna velika općina sa dobrim privrednicima kojim stvarno treba odati, što kažu, počast, i on mora imati, dakle, svoju pravosudnu instituciju kako bi se i građanima, dakle, izašao susret da ne idu odavde u Gradačac i tako dalje. U sklopu priprema za početak rada općinskog suda u Srebreniku još prije nekoliko mjeseci okončani su radovi na rekonstrukciji bivše općinske zgrade u kojoj je sada smještena ova pravosudna institucija. U kupovinu adaptaciju zgrade uloženo je blizu 400.000 maraka, od čega je 68% sredstava obezbijedila vlada Tuzlanskog kantona, a preostali iznos izdvojen je iz budžeta općine Srebrenik. Ja se nadam da ćemo realizacijom ovog projekta povećati efikasnost rada kompletnog pravosuđa Tuzlanskog kantona, ali prije svega mislim na općinski sud u Srebreniku, da će građani općinskog suda u Srebreniku, građani općine Srebrenik koristeći usluge općinskog suda u Srebreniku brže realizovati svoje potrebe koje su nadležnosti ove pravosudne institucije. Također, evo, mislim da će i osoblje imati adekvatnije uslove za rad u poslanici općinskog suda i da ćemo time imati efikasnije i brže rješavanje predmeta u nadležnosti ove pravosudne institucije. Ja mogu reći da ovim današnjim činom, svečanim otvorenjem suda u Srebreniku, Srebrenik postaje jedna savremena gradska cjelina, obzirom da, evo, imajući u vidu ove institucije koje već egzistiraju i postoje u Srebreniku, obzirom da smo prije par mjeseci imali otvaranje policijske uprave u Srebreniku i evo kao treći, jedan od najbitnijih stubova vlasti, danas pristajem svečanom činu otvaranja suda u Srebreniku, tako da ovo je jedan veliki, veliki i ogroman pozitivan pomak, ne samo za nas zvaničnike, nego za svakog građanina, posebno za sve pravne subjekte koji rade i egzistiraju na području općine Srebrenik. Od 33 uposlenika koliko je predviđeno sistematizacijom radnih mjesta u općinskom sudu u Srebreniku, trenutno je angažovano njih 14. Obzirom na broj predmeta i strukturu predmeta koja je već došla do cifru od 10.000 nezavršenih predmeta, jer smo od suda u Gradačcu dobili 9.675 predmeta sa prilivom u decembru mjesecu, to je veliki broj predmeta na ovaj broj izvršilaca, pa ćemo mi u toku ovih godina, nadam se, i popunom jednog tog sudije koji treba da bude primljen kao peti, tražiti i proširenje sistematizacije obzirom na broj predmeta. Želim napomenuti da je ovaj sud sada sa tim brojem predmeta drugi sud po broju neriješenih predmeta na području Tuzlanskog kantona iza općinskog suda u Tuzli i općinskog suda u Lukavcu. Iako su pojedine aktivnosti u radu ovog suda počele još u decembru prošle godine, općinski sud u Srebreniku od danas je izvanično otvorio svoje vrata za sva pravna i fizička lica sa područja općine Srebrenik. Iz kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona danas su saopćili da je postupajući tužilac sudiji za prethodni postupak kantonalnog suda Tuzla dostavio prijedlog za određivanje jednomjesečnog pritvora za Fuada Isabegovića, profesora engleskog jezika u gimnaziji Ismet Mujezinović u Tuzli, zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio dva krivična djela pokušaja ubistva. Posjećamo, Isabegović je 16. januara ove godine, znajući da se protiv njega vodi disciplinski postupak, pak došao u školu noseći čekić, macolu, odvijač i metalni šiljak. Čekićem je napao direktoricu i pedagogicu škole i nanio im teške tjelesne povrede.
a povodom nemilog događaja u Tuzlanskoj gimnaziji Ismet Mujezinović sa općenjem za javnost danas su se oglasili Sindikat srednjeg i visokog obrazovanja odgoja, nauke i kulture Bosne i Hercegovine Tuzlanskog kantona i Samostalni sindikat radnika osnovnog obrazovanja i odgoja Tuzlanskog kantona. Apsolutno je neprihvatljivo i za najoštriju osudu bilo koji način demonstracije nasilničkog ponašanja, među koje spada i nemili događaj iz javne ustanove gimnazija Ismet Mujezinović Tuzla, kada je radnik škole fizički napao i nanio teške tjelesne povrede direktorici i pedagogici škole. S tim u vezi oba sindikata, Sindikat srednjeg i visokog obrazovanja, odgoja, nauke i kulture Bosne i Hercegovine Tuzlanskog kantona i Samostalni sindikat radnika osnovnog obrazovanja i odgoja Tuzlanskog kantona, zahtijevaju od nadležnih organa brzo i efikasno procesuiranje počinioca ovog nedjela i sankcionisanje istog u skladu sa zakonom. Također moramo istaknuti da je za sindikate bilo koji oblik nasilnog ponašanja neprihvatljiv, a naročito kada je riječ o ustanovama osnovnog i srednjeg obrazovanja, odgoja, nauke i kulture, kaže se u saopćenju. Svi porezni obveznici u Bosni i Hercegovini dužni su podnijeti zahtjev za registraciju za elektronske PDV prijave. Do sada je tu obavezu ispunilo 43.000 obveznika, njih još oko 2.500 to može uraditi u narednih 15 dana. Iz Uprave za indirektno oporezivanje ih pozivaju da to učine, jer od narednog mjeseca to neće više biti u prilici. Kada je u pitanju prikupljanje prihoda, ova uprava već 6 godina bilježi konstantan rast. Tokom prošle godine Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine prikupila je više od 7,5 milijardi konvertibilnih maraka, što je za oko 500 miliona više nego u 2017. godini i predstavlja dosadašnji rekord. Rastu prihodi od neizravnih ili indirektnih poreza stopom 7,84, što je mnogo više u odnosu na rast i bruto GDP-a i svih drugih makroekonomskih pokazatelja u Bosni i Hercegovini. Na rast prihoda najviše su uticala povećana sredstva od poreza na dodanu vrijednost, putarine i uvozne akcize. Zakon o PDV-u nije bio usklađen sa evropskim direktivama, tako da je kreiran nacrt izmjena. Na upravnom odboru na parlamentu Bosne i Hercegovine da definira da li će se uvesti jedna ili dvije stope. Ja samo želim naglasiti činjenicu da porezna politika mora biti transparentna, mora biti jasna i mora biti jednostavna za primijeniti. Fiskalna stabilnost Bosne i Hercegovine i institucije na svim nivoima vlasti zavise od rada Uprave za indirektno oporezivanje, koja prikuplja oko 90% svih poreza. Predstavnici uprave smatraju da bi trebalo unaprijediti način prikupljanja direktnih poreza i naveli primjere evropskih zemalja gdje je ukupnim prikupljenim prihodima omjer direktnih i indirektnih poreza podjednako jednak po pola. Porez se treba plaćati prema ekonomskoj snazi. I moj stav je na tom smjeru da se ljudi oporezivaju prema onome koliko imaju, šta imaju. Ja se zalažem za oporezivanje luksuza, pogotovo se zalažem za oporezivanje uvoza tih skupih automobila, ali se oni mogu oporezovati ne u okviru PDV-a, oni se mogu oporezovati i u okviru i dodatnih trošarina, a isto tako mogu se oporezovati i kroz primjenu direktnih poreza. Iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine najavljeno je da će razvijati strategije upravljanja poslovnim procesima i pratiti svjetska kretanja pri sistematizaciji u oblasti poreza i carina. U Tuzlanskom kantonu tokom prošle godine deminirano je skoro 1.900.000 metara kvadratnih površine. Iako su ovo zadovoljavajući rezultati, zabrinjava činjenica da se na našem području kao sumnjiva površina vodi još oko 78 miliona kvadratnih metara. Kantonalna uprava civilne zaštite ima koordinirajuću ulogu u procesu deminiranja i praćenja svih protuminskih akcija u Tuzlanskom kantonu. Na više od 1.800.000 metara kvadratnih očišćene površine uništeno je oko 7.000 komada minsko-eksplozivnih i neeksplodiranih ubojitih sredstava. Ovako velika površina deminirana je zahvaljujući novoj metodi deminiranja. Riječ je o tehničkom izviđanju kroz ciljanu i sistematsku istragu. Trenutno se takav jedan projekat
projekat realizira u općini Kalesija na lokalitetu Vis. Preko 100 mina je već nađeno na tom području, znači onaj prostor, ljudi, vaši gledalci vjerojatno znaju, znači to onaj prostor oko Visa će biti oslobođen, bit će predat opštini, znači nadalje, oni već imaju neke planove tu da se radi, ne znam, infrastrukturu i tako dalje. Tako da je to budućnost. S najmanje resursa, sa dobrim studioznim radom u uredu, znači analiziranjem informacija, zapisnika, nesreća, prikupljanjem kontakt osoba koji nam mogu pružiti pomoć toku rata i tako dalje, idemo na taj teren, radimo tamo gdje sumnjamo da ima i oslobađamo veliku teritoriju. U ovoj godini nadamo se u 2019. da ćemo bar jedan ili dva takav projekta sa ovom novom metodom deminiranja imati u procesu, a da će ovi klasični metodama deminiranja, čišćenja i tehničkog izviđanja biti također, pretpostavljamo, oko 1 000 000 deminirane površine. Trenutno se čeka ovjera nove strategije o deminiranju u Bosni i Hercegovini, koja je produžena za 5 godina. Ovom strategijom postavljen je cilj da se Bosna i Hercegovina do 2025. godine očisti od mina. Znači da prva i druga kategorija budu potpuno završene, a treća kategorija bude predmet zabrane kretanja. Znači da sve bude ograđeno na propisan način, tako da ne postoji mogućnost ulaska u ta opasna područja. U 2018. godini najviše akcija deminiranja realizirano je u općinama Lukavac, Gradačac i Kalesija. Riječ je o općinama u kojima se i nalazi najviše sumnjivih površina. Na drugim općinama još uvijek su veliki procenti zagađene površine i oni će u budućnosti svi da budu predmet rada. Tokom 2018. godine nije zabilježena ni jedna minska nesreća na području Tuzlanskog kantona, ali su dvije osobe sa područja kantona stradale na prostoru općine Zavidovići. Na području općine Gračanica od mina su stradale ovce. U Tuzlanskom kantonu od kraja rata u više od 200 minskih nesreća smrtno su stradale 122 osobe, a više od 130 je teže i lakše ranjeno. Osim svjesnog ulaska u minska polja, dugogodišnji problem predstavlja i uklanjanje minskih oznaka. Iz kantonalne uprave civilne zaštite i BH Maka apeluju na građane da te oznake ne diraju kako bi se spriječile nove nesreće. U nastavku dnevnika. Poljoprivrednici u federaciji traže hitne isplate poticaja za treći kvartal prošle godine. U Tuzli razgovarano o prevenciji i stigmatizaciji osoba koje su preživjele seksualno nasilje u ratu. Sutra oblačno vrijeme. Poljoprivrednici iz područja Federacije Bosne i Hercegovine traže isplatu poticaja za treći kvartal prošle godine, koji su blokirani zbog kontrola najviše mljekara i stočara. Sa sastanka Federalnog udruženja poljoprivrednika i članova udruženja iz svih kantona poručeno je da poljoprivrednici nisu za proteste i da traže druga rješenja za probleme sa kojima se suočavaju. Jedan od prijedloga je da se poticaj za mlijeko isplaćuju mjesečno, ostale proizvodnje nakon završetka. Svi prijedlozi i zahtjevi upućeni su Federalnom ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva i Ministarstvu financija. Da se izdvaja više sredstava i da se povećaju poticaj i za mlijeko i za junice, za tove, da se ako je moguće, 3 proizvodnje svedu u jednu. Proizvodnja silaže, junice, da se svede u poticaj za mlijeko. Godišnje se u Federaciji Bosne i Hercegovine proizvede oko 5 miliona litara mlijeka, a Tuzlanski i Unsko-Sanski kanton u Federaciji najveći su proizvođači. Kad je u pitanju proizvodnja mlijeka, reću, Tuzlanski kanton je negdje u prošloj godini 2018. 30 miliona i 600-700 hiljada litara. Znači, imamo po općinama svim koje nema ispod 5-6 miliona litara. Predstavnici Udruženja poljoprivrednika Federacije postavili su rok od 10 dana za isplatu poticaja za treći kvartal prošle godine. Nismo pristalice da pravimo ni svađe, ni svega. Ako budemo prinuđeni za proteste i ovoga, po drugim osnovama, vjerujte, zbog stanja u poljoprivredi Federacije Bosne i Hercegovine na kojoj i ruralnog prostora se nalazimo, to nam daje podršku da izađemo da bi sačuvali mi, ne neuki, nego radnici na ruralnom prostoru, mladež da ne ide u zemlje Evropske unije koji rade i tamo poslove koji su najniži i po cijeni rada i svega.
Mljekari naglašavaju da poticaji za treći kvartal trebaju biti isplaćeni što prije kako bi proizvođači mogli organizovati proljetnu sjetvu. Danas je održana godišnja skupština udruženja porodica, porodični i ruralni edukativni centar Živinice. Bilo je riječi o prošlogodišnjim rezultatima ovog udruženja koje u saradnji sa francuskim ruralnim školama ovog tipa organizuju obuku iz oblasti poljoprivrede i agroturizma te rade na osnaživanju žena sa sela. U izvještaju o radu udruženja porodica, porodični ruralni edukativni centar Živinice naglašeno je da su usmjereni ka razvoju sela i pružanju podrške polaznika obuke iz oblasti agroturizma. Gdje smo imali 9 odraslih polaznika koji su uspješno završili i tako isto smo počeli obuku mladih iz agroturizma gdje imamo 5 polaznika koja je obuka je u toku. Gdje smo im obezbijedili isto praktičnu nastavu jer obuka se i da kažem edukacija sastoji od najizmječene pedagogije, znači radimo u prostoru zatvoreno teoretski dio, tako isto praktični dio radimo kod firmi, zavisi od djelatnosti šta osobe žele da nauče. Stalna edukacija poljoprivrednika u pokretanju biznisa jedan je od prioriteta u ovoj godini. Kako bi naš taj ruralni dio osnažili, kako bi probali da zaustavimo taj nekakav odliv stanovništva, bar u nekoj manjoj mjeri koliko bude u našim mogućnostima. Ovo udruženje ostvarilo je saradnju s Ministarstvom trgovine, turizma i saobraćaja u vladi Tuzlanskog kantona prije godinu. Do danas dan imamo tu saradnju. Evo ja sam imao čast prošle godine negdje u 7. mjesecu da otvorim prvi sajam koji su oni organizirali. A ako uzmemo u obzir da nam na Tuzlanskom kantonu upravo baš treba ta vrsta turizma, jer zaista mi smo bogati ovim čime se oni bave. Ja ću ovdje napomenuti da su me izvijestili da troje djece, znači na poziv Francuske, odlazi na edukaciju 21 dan, što je to pohvalno, oni će se vratiti, znači sa obrazovani kada je u pitanju ovaj smjer i naravno širiti sve kada je u pitanju agroturizam na Tuzlanskom kantonu. Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja će i dalje podržavati njihovu organizaciju, jer ovo je zaista nešto dobro. Udruženje porodica, porodični ruralni edukativni centar Živinice osnovano je prije 5 godina, okuplja 80 porodica čije primarno zanimanje poljoprivreda, većina iz područja Živinica, Tuzle i Kalesije, dok jedna porodica dolazi iz Olova. Zadnje snježne padovine nisu uzrokovale veće probleme u općini Kalesija. Kako ističu u službi za komunalne poslove i civilnu zaštitu, radilo se po prioritetima. Prije svega na prohodnosti puteva za pacijente koji idu na dijalizu, kao i za nesmetano odvijanje autobusnih linija. Prema planu zimskog održavanja lokalnih nekategorisanih puteva u općini Kalesija, služba civilne zaštite i vatrogasci su za vrijeme snježnih padavina svu raspoloživu mehanizaciju stavili u pogon. Radili su, kažu, 24 sata dnevno kako bi očistili prioritetne puteve kao i kritične dionice u visinskim zonama. Nisu zabilježeni veći problemi. Upravo zahvaljujući dosadašnjoj praksi, mislim pozitivnoj praksi, ne možemo u istom momentu odgovoriti na svim lokacijama. Iz tih razloga smo išli sa samoorganizovanjem u mjesnim zajednicama, da mjesne zajednice nađu sel, hvala Bogu ima mehanizacije, pa su mjesne zajednice sredstvima nekad i vlastitim, ali u ovom slučaju sad i sa sredstvima koja su dobili iz budžeta se organizovali i u takvim situacijama djelovali. Za zimsko održavanje lokalnih puteva u dužini od 135 km utrošeno je oko 30 tona soli. I bezbroj radnih sati koji su vatrogasci u vremenskom periodu uradili na kompletnom programu očišćenja i održavanja, počeo od 2. 3. decembra kada je počeo snijeg padati pa sve do danas. Svi bi željeli da dođemo do prsači u kući, što nije fizički moguće, ali evo ovo što sad materijalno-tehnički sastava što imam i ipak uspijemo nekako odgovoriti, tako da uvijek ima i zadovoljnih i nezadovoljnih. Najviše probleme su im zadavale visinske zone koje vode prema Jajićima, Hrasnom i Paračima. Bilo je pojedinačna intervencija, poziva za da ako vozilo ne može da izađe ili sanitet, pa smo mi sa našim terenskim vozilom takve bolesnike dovlačili i do doma zdravlja i tako dalje.
Ništa kritično, znači od zimskog održavanja nije bilo, izuzev što je bilo drugi intervencija kad su pitanje saobraćajke, intervencije vatrogasaca i naravno požari za paljenje i zapaljivanje dimnjaka, što je karakteristično za zimski period. Svim mjesnim zajednicama su dodijeljena sredstva za održavanje puteva, odnosno angažovanje lične mehanizacije. Za ove namjene iz budžeta općine je izdvojeno 10.000 maraka u prošloj i isto toliko u ovoj godini. Prevencija stigmatizacije osoba koje su preživjele seksualno nasilje u ratu, dosadašnji modaliteti i uloga medija, naziv je radionice koju je danas u Tuzli organizovalo udruženje Snaga žene. Cilj je smanjiti stigmatizaciju i diskriminaciju onih koji su preživjeli ratno seksualno nasilje. Program edukacije i senzibilizacije na stigmu preživjelih koji implementira udruženje Snaga žene nastoji pomoći osobama koje su preživjele seksualno nasilje u prevazilaženju osjećaja krivice, te da se sa njima, njihovim porodicama i zajednicama radi kako bi prestalo osuđivanje. Mislim da edukacija institucija, edukacija profesionalaca i 20 godina nakon traumatizacije nije dosta. Edukacije nije dosta. Mi uvijek treba da se sjetimo toga, jer žrtve žive svakodnevno u svojoj traumi. Problem stigmatizacije osoba koje su preživjele seksualno nasilje u sukobima nije samo problem prošlosti, već se taj problem tiče i naše sadašnjosti i budućnosti. Trauma ima svoje efekte u epigenetici jer se prenosi do 600 koljena, pojašnjava doktorica Štauber. Zbog toga mi moramo djelovati, moramo stalno govoriti o tome, moramo upozoravati kako društvo, tako obitelj, tako pojedince, tako i same žrtve da rade na sebi, da utičemo na promjene i da na neki način spriječimo taj transgeneracijski prenos koji nam u svakom slučaju može dovesti do novih ratnih dejstava. UNFPA istraživanje o stigmatizaciji pokazalo je da je 2/3 osoba koje su doživjeli seksualno nasilje u ratu iskusilo stigmatizaciju, dok 78,5% građana smatra da BH društvo ne posvećuje dovoljno pažnje ove populacije. Ovo je jedna jako osjetljiva tema koja nije dovoljno prisutna u javnosti i cilj ovog projekta jeste upravo podizanje svijesti građana u vezi sa ovom temom. I mislim da je jako važno negdje uticati na društvo i na same institucije da na neki način možda svi zajedno pomognemo u prevazilaženju stigmatizacije kada su u pitanju žrtve seksualnog nasilja. Na radionici su po prvi put učešće uzeli predstavnici monoteističkih religije. Naglasili su da je religija čvrsto oslonac sa žrtvama seksualnog nasilja. Religioznost, nije važno pripadnost kojoj konfesija, može zaista pomoći tim osobama da, evo, crpeći taj izvor smisla iz odnosa s Bogom ili iz molitve ili iz potpore zajednice vjernika, da te osobe zaista mogu doživjeti jedan izlaz iz te zatvornosti. Stigmatizacija automatska i nesvjesna. Oni koji vrše stigmatizaciju ne vide u tome ništa loše. Zato je važno da zajednica pokaže podršku javno, tako se smanjuju predrasude prvenstveno kod mlađih generacija. Rečeno je danas na radionici, organizovano je u okviru UNFPA programa za ublažavanje stigmatizacije preživjelih ratnog seksualnog nasilja BiH na lokalnom nivou. Nakon Tuzle je u Gračanici organizovano potpisivanje peticije pod motom "Djecu liječimo iz budžeta, a političare plaćajmo SMS porukama, pa ko uplati, uplati." Odziv građana bio je izuzetno dobar. I Gračanica je puna aktivista i kutija za prikupljanje novca namijenjenog za liječenje, u najčešćem slučaju djece. Grupa roditelja iz Tuzle je nedavno organizovala potpisivanje peticije simboličnog naziva "Djecu liječimo iz budžeta, a političare plaćajmo SMS porukama, pa ko plati, plati." Peticija je naišla na ogroman prijem kod građana Tuzle, isto je i u Gračanici, gdje je također organizovano potpisivanje. Danas smo u Gračanici, gdje smo nastavili sa potpisivanjem peticije na području Tuzlanskog kantona. Kao što vidite, odaziv građana je jako veliki. Mi smo zadovoljni i nadamo se da će nakon Gračanice i svi ostali gradovi u Tuzlanskom kantonu i u Bosni i Hercegovini potpisati ovu peticiju, pomoći našoj djeci da im se obezbijedi stavka u budžetu za njihovo liječenje, kako bi svako dobio pravo na život i kako nijedna institucija ne bi imala pravo da bude gospodar života i smrti naše djece. Cilj je da peticija pokrene
pokrene inicijativu širih razmjera i da liječenje teško oboljele djece bude finansirano, a ne sufinansirano. Svjedoci smo da evo već duže vremena se skuplja, čak nam djeca umiru da se ne mogu skupiti onaj pare za njihovo liječenje, pa nadamo se da će političari uzeti u obzir ovu peticiju koju građani podržavaju. Ovo je samo početak borbe za svu oboljelu djecu, ističu organizatori potpisivanja peticije. Za kraj vašoj pažnji preporučujemo snimak drugog dijela konstituirajuće sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona. Snimak možete pogledati u našem programu sutra od 9 sati. Toliko u Dnevniku, slijede sportske aktualnosti. Hvala za pažnju i ugodno večer. Ove zime Dormeo grije i velike i male. Za najudobnije trenutke Dormeo Cozy Deka 4-1. Može biti jastuk, deka, prekrivač ili topli džep za noge. Izrađena od najfinijih materijala. Obradujte i svoje mališane sa jastukom u obliku medvjedića koji se pretvara u nježnu i toplu deku u tri najfinije boje. Nikada niste previše stari ili mladi za plišanog medu. Sakupljajte naljepnice u svim Bingo prodavnicama za najudobnije trenutke. Vaš Dormeo i Bingo. Samo najbolje za vašu kožu Selton gel i Selton micelarna voda. Potražite u svim apotekama. Novi proizvod visoke kvalitete koji je osvojio njemačko tržište od sada i u Bosni i Hercegovini. Javuz vam nudi novi sistem Baufest 8500 koji ispunjava zahtjeve svih klijenata. Sedmokomorna tehnologija dizajnirana za optimalnu toplinsku i zvučnu izolaciju. Javuz, drugo ime za stolariju. U okviru 14. kola ekipa omladinskog košarkaškog kluba Sloboda na svom parketu dočekuje sastav Bratunca. Tim Josipa Panđe je u odličnom nizu koji želi da nastavi i u ovom kolu. Bratunac jest loše pozicioniran na tabeli, međutim njihov rezultat da pokazuje da su oni gubili isključivo utakmice u samom Megalu. Tako su izgubili Sparse, dva razlike, Zrinski, 4 razlike, imaju svoj kvalitet, imaju iskustvo. Imaju Pantića koji radi probleme svim timovima, imaju 2 američka košarkaša i 4 košarkaša iz Srbije koji imaju svoj renome, kvalitet i spremamo se maksimalno da znamo odgovoriti na njihovu igru. Oni ako uspiju da se nametnu, da nas uspore, da dovedu košarku u poziciju, ono mogu da nam naprave probleme. Ja se nadam da do toga neće da dođe jer svaka utakmica je jako bitna, a vi vidite ujednačenost lige i nijedno kolo nema neke spektakularno visoke rezultate, sve su otprilike egal utakmice, tako da to pokazuje da nema ovaj prostora za nikakvo opuštanje. Optimističan pred ovaj duel je Maksim Kovačević. To su neke stvari, situacije na koje mi ne možemo da utičemo i pokušavamo da se izdignemo iznad svega, da budemo maksimalno skoncentrisani na treningu prvo, a onda i na utakmicama. Mi radimo iz dana u dan, iz utakmice u utakmicu idemo, ja stvarno nadam što boljem rezultatu. Kao što ide i ova utakmica sad u subotu, da ćemo ostvariti pobjedu. Utakmica Sloboda Bratunac igra se sutra u Sportsko-kulturnom privrednom centru Mejdan sa početkom od 19:30, a ovom prilikom su pozvali sve ljubitelje košarke da dođu i podrže ekipu da ostvari još jednu vrijednu pobjedu. U ovom kolu još se sastaju Bosna Royal Student, Kakaj Mladost, Vogošća Spas, te u nedjelju od 18:00 Gradina Zinski. Rukomet reprezentacije Hrvatske, Danske i Švedske prvi krug svjetskog prvenstva završile su sa maksimalnim učinkom. Hrvatska je u derbi susretu 5. kola grupe B pobijedila Španiju sa 23:19 i osvojila prvo mjesto u grupi, te u narednu fazu prenosi maksimalna 4 boda.
Hrvatska će biti prvoplasirana u novo formiranoj grupi ispred Francuske koja je zauzela prvo mjesto u grupi B pobjedom nad Rusijom. Zajedno sa Hrvatskom i Francuskom u novoj grupi bit će Njemačka, Brazil, Španija i Island. U C grupi također su se sastale dvije neporažene ekipe, Danska i Norveška, a slavili su Danci. Sa maksimalnim učinkom u drugi krug ulazi i Švedska koja je u petom kolu u okviru D grupe pobijedila Mađarsku sa 33-30. Ove zime Dormeo grije i velike i male. Za najudobnije trenutke Dormeo Cozy Deka 4-1. Može biti jastuk, deka, prekrivač ili topli džep za noge. Izrađena od najfinijih materijala. Obradujte i svoje mališane sa jastukom u obliku medvjedića koji se pretvara u nježnu i toplu deku u tri najfinije boje. Nikada niste previše stari ili mladi za plišenog medu. Sakupljajte naljepnice u svim Bingo prodavnicama za najudobnije trenutke. Vaš Dormeo i Bingo. Mesto direktno sa farme, uvijek svježe voće i povrće i još 30.000 artikala čeka vas u marketima i hipermarketima Bellamy Onyx. Uz bogatu ponudu i izuzetno niske cijene Bellamy Onyx svakodnevno nudi artikle dodatno snižene na akcijama. Bellamy Onyx, mjesto gdje je kupac kralj. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u našoj zemlji bilo pretežno oblačno vrijeme. U Bosni i Hercegovini je oblačno vrijeme. Na zapadu i sjeverozapadu Bosne s maglom ili su snježicom. U Hercegovini povremeno sa slabom kišom. Temperature od minus 4 do 0 na jugu od 3 do 8, a dnevne od minus 2 do 4 na jugu od 6 do 11 stepeni. Sreća za svaki dom, a dodatna sreća su izuzetno kvalitetni drveni italijanski kreveti sa dušecima i trpezarijski stolovi i stolice. Nevjerovatno niske cijene, dodatno su snižene, pa ne propustite ovu priliku. Pravac Grgaprom. Biometeorološka prognoza je relativno povoljna. Tokom prijepodneva će biti ugodnije, potom će se pod utjecajem pogoršanja vremena i padavina opća slika pokvariti. Pri tome će utjecaj južine oslabiti. U manjem obimu moguće su reakcije poput glavobolje, nervoze i nestanice. Magla smanjuje vidljivost na putevima Priluka, Glamoč, Livno, Šujica, Konjic, Drežnica i Prozor, Gornji Vakuf, Uskoplje. Kolovoz je mokar ili vlažan, dok je poledica moguća na putevima u višim predjelima. Na graničnim prilazima nema dužih čekanja.